Na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu provedena je tradicionalna akcija dobrovoljnog darivanja krvi, kako su kazali iz Zavoda za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine, imaju dobru saradnju sa fakultetom. Pa saradnja je više nego dobra između Zavoda za transfuzijsku medicinu Federacije BiH i Fakulteta islamskih nauka. Ovo nije nama prva akcija i prvo iskustvo, ovo je jedna u nizu akcija koje uspješno organizujemo sa Fakultetom islamskih nauka, gdje bilježimo uvijek jedan lijepi odziv i svaki put imamo i nove davaoce, studenti Fakulteta islamskih nauka vrlo dobro razumiju i svrhu i naš cilj. Akciji se odazvao veliki broj uposlenika i studenata. Želio bih da kažem moj motiv koji je bio da darujem krv, da spasim nečiji život, a to je ajet u Kur'an Kerim koji Allah Đelešanuhu kaže: ako neko bude uzrok da se nečiji život spasi, kao taj je svim ljudima sačuvao život. To treba svima nama da bude podstrek da dajemo krv kako bi sačuvali mnoge živote. Jer kao što znamo, od jedne vrećice krvi ove koje damo možemo sačuvati do pet života. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: najbolji musliman je onaj koji koristi drugim muslimanima. Ovo je mala stvar za mene, ali sigurno velika za mnoge druge ljude. Moja majka je dala 110 puta krv, a ja nastavljam majkinim stopama. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, zabilježen je porast dobrovoljnih neplaćenih donacija krvi od 10,7 miliona. Ukupno 79 zemalja prikuplja preko 90% svojih zaliha krvi od dobrovoljnih neplaćenih davalaca krvi, dok 54 zemlje prikupljaju više od 50% svoje zalihe krvi od porodice, zamjene ili plaćenog davaoca.